Poštovani gledalci, pratite Vesti televizije Vimi, nacionalno... U Velikom Gradištu dozvoljen promet stoke. Za ljubičarske konjičke igre znatno izmenjen režim saobraćaja. Tokom vikenda sunčano i toplo vreme. Rešenjem Uprave za veterinu u opštini Veliko Gradište od danas je dozvoljen promet stoke na stočnim pijacama, saopštio je štab za vanredne situacije ove opštine. Uslov je da je od vakcinacije prošlo 28 dana i da su životinje klinički zdrave. Zbog održavanja 53. ljubičarskih konjičkih igara, kao i svih pratećih manifestacije od petka 30. augusta pa sve do 4. septembra, doći je do izmene u režimu saobraćaja u Požarevcu. Od 30. augusta do 4. septembra za saobraćaj će biti zatvorene Tabačka čaršija, Trg oslobođenja i Lenjinova ulica. 2. septembra, na dan otvaranja ljubičevskih konjičkih igara, od 16:30 pa sve do završetka defilea, za saobraćaj će biti zatvorene ove ulice: Ilije Gojkovića, Industrijske, Čede Vasovića do ulice Koste Abraševića, Trg Radomira Vujovića, Kosovska u delu od Svetosavske, Moše Pijade u delu od Dositejeve, Ivo Lole Ribara, 15. oktobar, Drinska, Takovska, Nemanjina, Moravska, Sime Simića, Dalmatinska, Sitnička i Vardarska ulica. Nakon završetka otvaranja, vozila i dalje neće moći da se kreću Trgom Radomira Vujovića, kao ni ulicama Ivo Lole Ribara, Kosovska, Čede Vasovića i Moše Pijade. Zbog održavanja takmičarskog dela ovogodišnjih 53. ljubičevskih konjičkih igara, 3. septembra od 12:00 pa sve do 20:00 4. septembra, biće obustavljen saobraćaj u ulici Ilije Gojkovića, odnosno deo Industrijske do ulaska na hipodrom. Centar za socijalni rad i Narodna biblioteka Nikola Sikimić Maksim iz Kučeva povodom praznika Preobraženja i Velike Gospojine realizuju zajednički projekat I na njih neko misli, koji ima za cilj da se 150 korisnika ustanove za starije i odrasle osjećaju kao kod svojih kuća. Tim povodom u ovoj socijalnoj ustanovi održana je prigodna svečanost na kojoj su korisnici čitali svoju poeziju, a gradska biblioteka je svakome od njih poklonila knjige. Knjige su poklonjene i biblioteci ustanove za starije i odrasle Kučevo, koja radi u okviru Centra za socijalni rad. Ustanova nastoji da zadovolji primarne, zdravstvene, socijalne i emotivne potrebe svojih korisnika, ali je neophodno uvesti i još bogatije obrazovne, kulturne i zabavne sadržaje kojima će se ispuniti svakodnevni život i podstaći kreativnost i solidarnost. Od 20:00 uveče pa do ponoći u Tabačkoj čaši postavljene su multimedijalne izložbe u organizaciji Fondacije Dana i Grada Požarevac. Multimedijalna izložba Pet vekova nauke i njen uticaj na kulturu, umetnost i običaje jeste multimedijalno putovanje kroz posljednjih pet vekova u 1000 slika i vrlo malo teksta sa posebnim akcentom na razvoj kritičke misli moderne civilizacije od Nikole Kopernika i njegove tvrdnje da se zemlja okreće oko sunca, a ne obrnuto. Priča govori o Balkanu i onome što se dešavalo na ovim prostorima, dok je u Evropi cvetala renesansa, a tehnološki i naučni napredak dolazio do izražaja u gotovo svim porama društva, a počinje padom Smedereva pod tursku vlast. Teme izložbi veoma su različite i interesantne su za sve uzraste, jer pored tema bližih mlađoj populaciji koje govore o vasioni i fizičkim zakonima, ima i onih o porodicama koje su obeležile građansko društvo Požarevca. Radni naziv ove izložbe je Lekar, pekar, apotekar i zasniva se na činjenici da su u Požarevac u 19. veku dolazili lekari, apotekari i naravno zanatlije. Izložba prati njihov dalji život u gradu, kako su slali svoju decu u inostranstvo na školovanje, povratak te dece u Požarevac gde su oni započinjali posao. Na ovaj način Požarevljanima se približava deo istorije začetka građanskog društva na ovom prostoru. U subotu 27. augusta ponovo će biti prikazana izložba pod nazivom Pet vekova nauke i njen uticaj na kulturu, umetnost i običaje.
u organizaciji Udruženja građana Đorđe, Ivan i Klinci i pod pokroviteljstvom opštine Kučevo u subotu 27. augusta na platovu ispred pošte u Kučevu održava se koncert dečijeg hora Ivan i Klinci. Koncert počinje u 20 časa. U okviru letnjeg programa Centra za kulturu Požarevac u subotu 27. avgusta na letnoj sceni od 19 sati biće odigrana dečija predstava Štrumfovi, a u 21 sat počinje projekcija filma Rat. U nedelju 28. avgusta uz bogat kulturnički program i takmičenje u kuvanju ribre čorbe u naselju Klenovnik u gradskoj opštini Kostolac održava se gospodinsko prelo. Opštinsko amatersko pozorište Branislav Nušić iz Malog Crnića sutra će gostovati u Ribarskoj banji gde će izvesti predstavu Laža i paralaža, ženitba i udarba. Fudbaleri Požarevačkog fudbalskog kluba Radnički 1926 u drugom kolu zone grupe Dunav na svom terenu savladao su ekipu Homoljca iz Žagovice rezultatom 3:2. Ekipa Velikog Gradišta, dečaci rođeni 2000. godine, osvojili su drugo mesto na odbojkaškom turniru sportskih igara mladih u Splitu. Bolji od njih u finalnoj utakmici bili su vršnjaci iz Hrvatske iz ekipe Kaštela. Dečaci iz Smedereva bili su još uspešniji, ekipa iz Radinca, dečaci rođeni 2001. godine, osvojili su prvo mesto u malom fudbalu pobedivši vršnjak iz ekipe Fair Play iz Beograda. Da podsjetimo, na sportskim terenima širom Splita učestvovali su najbolji mali sportisti iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ljubičevske konjičke igre. Požarevac od 2. do 4. septembra 2016. godine. 53. Ljubičevske konjičke igre. Tokom vikenda se očekuje sunčano i toplo vreme sa jutarnjom temperaturom od 18 stepeni i maksimalno dnevnom od 31 stepena. Duvat će slab do umeren jugoistočni vetar. Usled očekivane biometeorološke situacije kardiovaskularnim bolesnicima savjetuje se oprez, dok se svim preporučuje primjena adekvatne zaštite od UV zračenja i smanjenje fizičkih napada. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje centralnih vesti i televizije Eliminacija. Prijatno.